Zdravo dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal, veliki pozdrav. Šokantna izjava Halila Ibrahima Džejhana. Ne želim čuti njeno ime. Halil Ibrahim Džejhan je vrlo jasno govorio o tom imenu. Halil Ibrahim Džejhan sada je usamljen čovjek. Halil Ibrahim Džejhan izbacio je mnoge ljude iz svog života, ne samo Silu Turkogul. Halil Ibrahim Džejhan prisustvovao je premijeri filma Haile, koja je održana sinoć. Na ovoj premijeri dogodio se šokantan događaj, koji je privukao pažnju svih. Sljedeća imena prisustvovala su sinoćnjoj premijeri filma Haile, koja će biti prikazana 23. lipnja. Omer Geđu, Ajhan Ozen, Ipe Karkan, Oznur Kula, Hulja Diken, režisir Alper Mestesi i producent Serdar Khan. Halil Ibrahim Džejhan nije bio pored ni Hulije Diken ni Oznur Kuli na ovoj gala ceremoniji. Ovakav stav Halila Ibrahima Džejhana i Oznura Kuli izazvao je veliku pažnju. Također je vrijedno napomenuti da je Halil Ibrahim Džejhan razgovarao samo sa producentom Serdarom Khanom na ceremoniji otvaranja, a nije razgovarao sa Ipe Karkan ili drugim glumcima. Mislite li da se Halil Ibrahim Džejhan pokušava izolirati? Što mislite zašto se Halil Ibrahim Džejhan ovako ponaša? Što mislite o tome? Veliki pozdrav!